Vlada Republike Srpske dala je saglasnost da željeznice budu organizovane kao holding i da počne proces restrukturisanja. Ključno pitanje koje zanima radnike jeste da li će biti ugašena neka radna mesta, ističe predsednik Samostalnog sindikata održavanja šinskih vozila Goran Čamčić. Za radnike je restrukturisanje željeznice najveći gorući problem. Radnici žele da znaju šta znači holding i kakvom ishodu se mogu nadati. Tačnije šta to znači za budućnost radnika i naših porodica, znači egzistencija, zato što ima indicija da tim procesom će se gasiti neka radna mjesta i čak i neke radne jedinice, što je pogubno za radnike koje mi predstavljamo. Čamčić je upozorio da u ovoj kompaniji već nema dovoljno izvršnih radnika. Nema trenutno dovoljni broj radnika, izvršnih radnika, zanimanja, kakvih. I to je jedna sada, da tako kažem, sad rezultat loših politika uprava prethodnih koji su radili, čak su davali stimulacije deficitarnom kadru koji sada nedostaje za jedan normalan proces rada. Brojne su otvorena pitanja na koja sindikat očekuje odgovore od uprave i vlade Republike Srpske. Kako će se posložiti ta preduzeća, na koji će način biti organizovane te radne jedinice, kako će funkcionisati između sebe, s kojim kadrom, da li će biti ulaganja, jel svjedoci smo se ide nekom smjeru da će se biti nekoga, da tako kažem, pa i financijskog odvajanja, a složit ćete se kad vas ja negdje odvojim, a nemate preduslove da samostalno funkcionišete, vi ćete biti prisiljeni da jednostavno da propanete na takav način. Nećete moći tako poslovati. Čamčić je istakao da se kolektivnom ugovoru može pristupiti tek kada bude razjašnjena situacija sa restrukturisanjem željeznica Republike Srpske.